Najteže je bilo doći kući pa saopštiti svojoj porodici. Samo se moramo boriti i jedna drugoj biti podrška. No evo ja sam operisana, ali nije ništa strašno. Nije isto otkrit karcinom dojke u prvoj fazi i u četvrtoj fazi. Reportaža posvećena borbi protiv raka dojke na programu je u četvrtak u 20 sati i 25 minuta.